Osnovna škola Sremski front u Širu dobila je ime po značajnom istorijskom događaju iz Drugog svjetskog rata, a koji se odigrao u ovom delu Srema. U znak sećanja na hrabre borce koji su zemlju oslobodili od fašizma i doneli slobodu, svake godine 12. aprila obeležava se Dan škole. Učenicima i školskom kolektivu čestitke uputila direktorka Bojana Lepinjica. Dan škole smo počeli obeležavanjem, polaganje venaca na spomen obeležju Sremski front i nastavljeno je priredbom u svečanoj sali naše škole danas. Jedina škola Sremski front koja nosi taj naziv u čitavoj državi smo mi. I na to smo jako ponosni i trudimo se da sve to vezano za proboj Sremskog fronta negujemo. U ovoj ustanovi sa ponosom ističu postignute uspehe svojih učenika na opštinskom, međuopštinskom, pokrajinskom i republičkom nivou. Direktorka škole je nagrađenima uručila prigodne poklone, nakon čega se predstavio školski hor, članovi dramske sekcije, recitatori, muzički virtuozi. Naša škola je jako ponosna na učenike, sve učenike. Ja sam samo pročitala deo učenika koji su nosioci republičkih i pokrajinskih nagrada, obzirom da su takmičenja koje su pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete još uvek u toku, ima još i republičkih takmičenja. Nadam se da će broj ovih republičkih i pokrajinskih nagrada do kraja školske godine biti još veći. Programu su prisustvovali roditelji učenika, sveštenstvo kao i predstavnici lokalne samouprave opštine Šid. Ove godine osnovna škola Sremski front u Šidu obeležava 49 godina postojanja.